الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, čiji su nas hadisi večeras ovdje okupili, salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, časnim šehidima i onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da se družimo sa riječima poslanika sallallahu alaihi wasallam. Hvala Allahu, obavili smo akşam namaz u džematu i zaista lijep je hal i velika blagodat prema nama što možemo da obavljamo namaz posebno u džematu. Ali prije nego što uđemo hadis, vidim, već se pravi malo guža, pa ako vas mogu zamoliti da maksimalno popunite naprijed prednje safove, da svako prazno mjesto popunite. I vi ako možete stišite dolje, jer možda će sestre prolaziti gore, pa radi toga da imamo malo više širine. Hvala Allah, pa nas je počastio da budemo od onih koji dolaze u džamiju, jer zaista džamija je mjesto prema kojoj hrli muminsko srce, znate. Kažu učenjaci da se vjernik u džamiji osjeća poput ribe u vodi, vjernik u džamiji, a licemjer se u džamiji osjeća poput ptice u kavezu. I sad svako nek preispita sebe koliko ima imana, koliko ne daj Bože naginje licemjerstvo. Što više srce žudi za mesdžidom, za džamijom, za džematom, fali mu, nedostaje namaz u džematu, pa teško mu kad ga obaveze čak odvrate, iako su nekada neodgodive. To je znak kako Bog da je imana. Ali oni koji u širokom luku bježe od mesdžida, od džamije, kojima ovo mjesto nije drago, molim gospodara da srca i nas i takvih insana kako Bog dokrene prema dobru. Evo, čuli smo ove ajete na početku, a ja sam vam uvijek govorio da je kuranska sofra nešto što treba da zaista pokušamo da bude naša svakodnevnica, pa makar jedan ajet. Jer ima jedna lijepa izreka koja kaže: men ahsene sohbetel Kur'ani, ahsene Allahu sohbetehu. Onaj ko popravi svoje druženje s Kur'anom, Allah će njemu da popravi njegovo društvo. I vjerujte, nisam nikad upoznao insana koji je čestit, koji voli Kur'an i koji je se vezao za Allahu govor, pa makar na način da ga voli slušat, makar na način da razgovara o učačima, da ga zanima nešto o stvari vezano za Kur'an, a da mu Allah dželešanuhu nije uzvratio sa lijepim i čestitim društvom. I zbog toga je, braćo i sestre, izuzetno važno da pokušamo razmišljati o Kur'anu prije nego što uđemo u sam hadis. I ovaj ajet koji smo čuli, ja sam nekoliko puta to spominjao, ali volim da ponovim, jer iznova insan zahtjeva podsjećanje i podsjećanje vjerniku koristi. Kad vidiš da ti neko dadne savjet i da to pije vode, što bi rekli, to je znak opet imana kod tebe. Čuo si neko nešto, skrenuo ti pažnju na nešto, ukazao ti na nešto i ti vodiš, sad razmišljaš, a vidi, stvarno sam pogriješio. A vidi, mogla sam ovo drugačije uraditi. To je znak imana, jer Allah je rekao: fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Savjet, opomena koristi muminima. A ono, kad nekom govoriš nešto, a on samo kaže, ma šta on zna? Da znaju oni svoje mahane. Vjerujte, nije im se jednom desilo da nekada nekome, onako u najboljoj namjere, želim da ime sutra, on kaže, kada se desi situacija da čovjek pogriješi, odmah ide na lično, znate, ma pusti, kaže, šta ima on meni da govori, tako. A mi smo govorili ovdje, dakle, da čak od onoga koje od Iblisa savjet je primao Ebu Hurere, ako se sjećate, pre nekoliko halki, kad mu je rekao, prouče ajetul kursiju, to ćete čuvati od mene. I pejgamber mu kaže, istinu je rekao, ali inače laži. I znam se, mi od ljudi nećemo da preispitamo se. I zato je ovdje važno, dakle, u tom podsjećanju stalno da imamo to na umu. I samo jedan dio iz ovog ašereta koji smo čuli, gdje Allah kaže, uspjet će mumini. Dakle, ja sam, evo, već govorim, dvije osobine mumina sam rekao. Oni koji prihvataju savjet i oni koji vole da dolaze u džamiju. Sad se ti preispituješ odmah. I kad čitaš Kur'an, traži sebe. I prva odlika koju Allah za te mumine navodi u Kur'anu je: ellezine hum fi salatihim hašijun. Oni koji su u namazu skrušeni pred Allahom dželešanom. Zašto je to tako? Pa zato što, braćo i sestre, ako mi ne možemo u tih 5, 10, 15 minuta pred Allahom biti skrušeni, njega svjesni, bogobojazni, znat za njega,
i voditi računa o svom srcu, o svom ponašanju. Kako ćemo mi to uraditi kad izađemo izvan namaza? Dakle, u namazu ti je farz da sa Allahom razgovaraš, da učiš Kur'an i Kerim, da učiš dovu gospodaru, da razmišljaš o njegovim blagodatima, o svojim grijesima. To je smisao namaza. I ako mi u namazu nemamo skrušenost, kako ću se ja Allah sjeti kad izađem i dunjaličke obaveze me sa svih strana okruže, pa dođe na fakultet, trebam prepisati, kako ja sada da sjetim se Allah? Kad na njega ne mislim kad pred njim stojim, pa dođe na posao, treba da uzmem nečije pravo, kako da znam za Allah tad kad na njega ne mislim kad stojim pred njim? I bilo šta drugo. Zato je namaz je najbolji odgoj. Zato je važno da uz Allahu pomoć pokušavamo da budemo ljudi koji istinski, suštinski pred Allahom padaju na seždu. Uvijek se sjetimo na izreke imama Gazalija koji je rekao, kaže, ima ljudi koji Allahu padaju na seždu. Ima ljudi koji Allahu padaju na seždu. Ali dok čine tu seždu, oni, kaže, takav grijeh čini da kada bi se grijeh te sežde podijelio stanovnicima jednog grada, sve bi ih, kaže, uništio. Ja molim gospodara da nas od toga sačuva, da zaista ono Allahu Ekber koji izgovorimo bude u srcima našim i da ono la ilaha illallah koje svjedočimo na namazu zaista živi u životima našim. Da nas Allah na tom putu ako Bog da pomogne. Amin. Proučimo sada dovu il Fatihu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitamo. Rida lillahi ta'ala il Fatih. Došli smo do 695. hadisa u zbirci imama Buharije. Poglavlje glasi Bab imame til meftuni wal mubtada. Interesantno poglavlje, braćo i sestre. Mi smo kazali ranije, kada imam Buharija govori o nekom hadisu, on kroz naslov poglavlja već ukaže na neke propise iz tog hadisa. I ona kroz ovo poglavlje, koje znači poglavlje o imametu, o tome da može da predvodi ljude u namazu, čovjek koji je uključen u fitnu, u smutnju, buntovnik neki, i čovjek koji se smatra novotarem. Čovjek za kojeg se smatra da čini novotariju neku. Dakle, ono to, kroz ovaj naslov poglavlja, on to dopušta. Naravno, po nekim pravilima koja ćemo ako budem spomenuti kasnije. Pa prije samog hadisa navodi jedan eser, jednu predaju. Vakal el Hasan, kad se kaže el Hasan, ko je to u terminologiji hadijskoj el Hasan u tefsiru hadisu? Hasan el Basri, radijallahu anhu. Vakal el Hasan, dakle Hasan el Basri kaže, salli wa alejhi bid'atuhu. Subhana, kaže, klanjaj za njim. Kakvi ga god se tretirali, smatrali, kakav god da ima on, da kažem, status, tretman u društvu, a njemu pripada njegova novotarija. I zato kad su pitali Hasana al-Basrija o sukobu između Alije i Muavije, radijallahu anhu, čestiti ashaba naših, a braću i sestre, ljudi zaboravljaju da, to isto kao kad neko dođe kaže, a vidi ovdje nije idealno, pa vidi, hajmo napraviti sad nešto novo, ovi, kaže, griješe ovdje. Hajmo, kaže, sada napraviti novi džemat ovdje, kaže, ovi ne valjuju, znaš. Hoće li u tom drugom džematu biti melek? Pa neće, bit će ljudi. I on će griješiti i on će imati svoje slabosti. Naravno da nekad dođe do takvoga sukoba među ljudima, do takvih tenzija da je više nemoguće sarađivati. To je sada drugo, ljudi ko ljudi. Ali pojenta da imaš na umu, ljudi nisu meleke. Allah je meleke stvorio da ne čine grijehe i da mu bespogovorno robuju. A ljudi kao ljudi sa svojim mahanama, izazovima, treba da budu što je moguće više Allaha svjesni. I Alija radijallahu anhu i Muavija radijallahu anhu, čestiti ashabi Allahovog poslanika, došli su u sukob. Između ostalog, ovaj hadis je nadonekle to. I pita Hasan al-Basri, kaže, šta ti, kaže, misliš o tom sukobu? Šta misliš ti o tom? Znate ono kad ljudi uđu, a šta misliš ti što se posvađali direktori i njegov šef? A šta misliš što se svađaju Hasu i Husu tamo? A znate, ljudi vole to. A znate što ljudi vole te teme? Što ljudi hoće da pričaju o imenima? Što ljudi traži? Zato što ljudi hoće žrtvu. Hoće žrtvu na koju će svaliti sve svoje grijehe, propuste u svome životu, u porodici, u društvu. E, oni su krivi, ali nismo mi. To je u pozadini onoga našeg pričanja o drugim ljudima, o drugim krivcima i tako dalje. I kaže Hasan al-Basri, subhan, zašto ga Allah uzdigao? Kaže, to je, kaže, smutnja, fitna, iskušenje od koje je Allah očistio naše ruke. Nismo učestvovali u tome. Pa zašto da mi sad tim prljamo naše jezike? Subhan. Kakav fik, kakav rezov, braćuji se. I zato kaže, jel novotar smatra se takvim iskušenja, fitne? Desi se, braću, ljudi ne prihvataju imama. Sazna se za njega da radi neki možda veliki grijeh. Pa nisu meleki, kaže. Sazna se da ima, da čovjek jednostavno nije dostojan da bude to što jeste. A ne ima drugo, šta kaže da radim sada? Salli alehi, salli u alehi bidatu. Klanja je za njim, a na njemu je njegova novotarija. Prije nego što uđem u hadis, braće, volio bih ovdje oko ovoga pojma bidatun, novotarija, nekoliko stvari da kažem, jer je izuzetno bitno. Jer vidite,
znanje, znanje pravo, suštinsko znanje, ono koje je u čovjekovom srcu. Znanje koje bude na jeziku je dokaz protiv njega na sudnjem danu. Zato je važno da nekoliko samo stvari, jer kad čovjek širi svoje znanje, on širi svoj pogled prema ljudima. Što više znaš, više razumiješ ljude, život i tako dalje. Ljudi ograničeni, ljudi koji su vidjeli samo svoje. To vam isto kao čovjek, ne znam, penju se na stepence ljudi, recimo. I ovaj je na prvoj stepenci, a ovaj recimo na šestoj i na sedmoj. I ovaj sa šeste i sedme vidi Begovu džamiju, vidi Munaru, vidi Sahat Kulu. Vi kaže, vidiš, ima ovo. Ej, pa ima ovo. Zašto? Jer on više je napredovo. Ovaj dole kaže, ma lažiš, ba šta ti, ma nema to, kaže. Ma gdje ti, ma ja to ne vidim uopšte. Ma ne postoji to. Zašto? Zato što u njegovoj vizuri stvari to ne postoji. I sa takvim ograničenim insanom samo možeš imati u biti problem i teškoću. E zato je važno učiti penjat se kroz znanje, kroz svoju duhovnost, da bi čovjek imao širok pogled na stvari. I zato, pazite, ova riječ bidat, ono, kod nje ima puno polemika općenito. Hvala Allahu, u zadnje vrijeme ljudi su uz Allahu pomoć razumjeli suštinu nekih pitanja. Sad je došlo do toga da ljudi zaista traži suštinsku pravu vjeru. Jer kao da su se odazvali na poziv koji je jedan velikan još davno rekao kroz jednu rečenicu, da una minel džedeli ili ameli. Dajte ba ljudi da idemo sa rasprava na djela. Šta nam više naše rasprave znači? Dajte na djela da priđemo. Dajte da više ne govorimo šta islam nije, nego da živimo šta islam jeste. To je intencija naše vjere i Kur'ana Kerima. Ali čisto onako, jer nismo ovaj hadis u ovoj temi imali odavno. U Kur'ani Kerimu, braćo i sestre, ova riječ se nijednom ne spominje. Nijednom se ne spominje. Pogotovo u ovom kontekstu u kojem je mi shvatamo kao novotarija, neka nova stvar. I dakle, Kur'an ne akcentira uopšte ovo pitanje. Kur'an i Kerim. To je s jedne strane. S druge strane, znate koje se pitanje, koja se osobina kroz Kur'an najviše ponavlja. A to smo 1000 puta ovdje rekli. U prosjeku na svakoj drugoj stranici Kur'ana. E, takva. Takvaluk. Bogobojaznost. Jer to je nešto s čime je svaki insan zadužen od Allaha dželešanuhu. A ovo teoretsko znanje, jel bidat, nije li bidat, šta je, šta nije, to je samo uloga par ljudi, odnosno dijela zajednice koja se bavi naukom. Ali tvoje i moje, kao nekoga ko nije alim, kao nekoga ko se ne bavi, ko nije mučtehid, ko sam ne donosi propise, da vodiš računa o srcu svome i takvaluku svome. Dakle, prvo Kur'an ne potencira to pitanje, sa jedne strane. A s druge strane, ako se spominje na 2-3 mjesta ova riječ jezički, tu je uglavnom u značenju, dakle, stvar koja nije prije postojala. Na primjer, Allah Dželšanu, kada govori i opisuje sebe kao stvoritelja, kaže bedija usema vati volard. Onaj koji je stvorio nebesa i zemlju, koji ih je kreirao, a prije njega, naravno, nisu postojala ni nebesa ni zemlja. Bedija, onaj koji je stvorio nešto što prije nije bilo. Kul ma kuntu bid'a mine rusuli. To su 2-3 mjesta gdje se u Kur'anu spominje samo jezičke ova riječ. Reci, ja nisam prvi od poslanika. I prije mene je dakle bilo poslanik. Ma kuntu bidan mine rusuli. Dakle, jezički se vrlo rijetko na par mjesta u značenju stvar neka koja nije prije postojala. Jezički. E sad, braću, pasite, ovo je vrlo, vrlo bitno, izuzetno važno. Učenjaci se razilaze po pitanju svatanja i tumačenja riječi bidat. To treba da, znači, razilaženje tu. Nije to sada kao la ilaha illallah, nema kategorički tako. Razilaze se učenjaci. Ne ti ja, učenjaci, velikani umeta. I otprilike postoje, u suštini kad se gleda, otprilike možemo u tri neke kategorije, tri stava koja postoje po ovom pitanju, naravno više mišljenja, ali evo generalno onako. Postoje jedna velika grupa učenjaka koji kažu da bidat, novotarija, se dijeli na 5 vrsta. Na onu koja je obavezna, vađib. Na onu koja je mustahab, pohvalna. Na onu koja je mubah, da kažem neutralna i dozvoljena, a za nju ako se čini nema se posebne nagrade, ako se ne čini nema se grijeha. Na mekruh novotariju koja je pokuđena i na harav novotariju koja je zapravo najgora, najopasnija. Između ostalog, ovo mišljenje je prvi dao jedan velikan u islamskim naukama. On se zove El-Iz ibn Abdiselam. Njegov nadimak u nauci, znate koji je sultanul ulema, u 12. stoljeću otprilike živio po ovom našem kalendaru, dakle prije nekih 800 godina, ali pazite, braćo, kaže, i sad njega u tom mišljenju kasnije slijede velikan poput imama Nebevija, ibn Hadžera, Sujutija, Sehavija, Karafija, Sananija. Dakle, oni koji se imalo bave hadisom, znaju kakvi su to velikani te nauke. I oni smatruju, dakle, može se bidat sam po sebi, nije to jednoličan pojam, nego ima više nekih kategorija. Recimo, bidat koji je bio obavezan, znate koji je bio? Pa da se skupi Kur'an i da se stave tačke u Kur'anu, da se stave vokali tamo.
To nije radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ali moralo se to uraditi. Obaveza ummeta bila to. Ali novotarija, jeste novotarija. Dakle, u tom kontekstu, naravno, koji su haram bidati kada u akajetskom smislu raznorazne sekte su uvele stvari koje nisu u akajetskom smislu ispravne. Primjer, da čovjek dođe i da se moli čovjeku koji je recimo u kabur, da od njega traži. To je novotarija koja je potpuno zabranjena, koja je haram i tako dalje, recimo. I pasite, kada se tako to skupin učenjaka kaže, recimo, ali ima hadis koji glasi wa kullu bid'atin dalala, svaka je novotarija zabluda, kako vi to dijelite? E zato je, braćo, nauka važna. Zato je znanje tebe čuva. Zato razumiješ stvari. Dakle, stav, ovo imam Nevevi navodi u svome komentaru, Muslimove zbirke, kaže da ne znači svaku kullu, što inače ima značenje svaku, sve svaka. Nije svaka apsolutno određeno na svaku, nego ukazuje takozvani el-amul mahsus. To je riječ općenitog značenja koja je u ovom hadisu suženog značenja. Pa navodi primjer iz Kur'ana i kaže, recimo, kad Allah govori za vjetar koji je uništio jedan narod, tu demiru kulle šeim bi emri rabbiha. Vjetar je uništio sve, kulle šeim, uz dozvolu gospodara. Je li uništio i vjernike? Je li uništio čitavu planetu? Pa nije. Ali izraz ukazuje na većinu. Ukazuje, dakle, na nešto što kad, po jezički ga znači sve, ali nije sve doslovno, bukvalno. I tako oni kažu, ovaj hadis ukazuje većina novotarija, jeste loša zabuda. Ali taj hadis ima, dakle, općenito značenje, ali se on mora općeniti izraz, ali suženo, recimo, značenje. To je, recimo, stav ozbiljnog dijela ulemi. Imate drugi stav učenjaka, recimo, imam Šafija, taj stav zagovara, da se kaže, bidat dijeli samo na dvije vrste. I kaže, bidatun hasene i bidatun sejije. Kao novotarija koja je lijepa, dozvoljena, i novotarija koja je zabranjena, koja je pokuđena. Imam Šafija, kaže. Pa sad kažu, kako to? Pa kaže, svaka ona novotarija, svako ono djelo koje je nije činio poslanik alejhi salatu vesselam, ali je u skladu sa Kur'anom i sunnetom. U skladu sa Kur'anom i sunnetom. I nije pravilo, osnovno nije to radio. Ima stvari koje nije radio pejgamber. Ali su one dozvoljene, ispravne. Ako je u skladu sa Kur'anom i sunnetom, to je pohvalj, prihvaćeno. Ako nije u skladu, i najveće vam samo da razumijete ovo, braći, ovo je izuzetno bitno pitanje. Dolazi jedan ashab, Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, u namaz, u džematu, i klanjaju namaz zajedno. Zamislite ovu situaciju. Za Rasulullahu sallallahu alaihi ve sellem klanjaju. I diže se sa rukua poslanika alaihi salatu ve sellem, i jedan od ashaba za poslanikom, nakon što je rekao Rabbena alekel hamd, jedan od ashaba, Beduin jedan, koji je došao tu u džemat, kaže iz dubine duše onako, Rabbena lekel hamd, hamden kefiran, tajiben, mubaraken fih. I tako dalje. Dakle, počeo da zikri onako da Allaha veliča, tebi Allahu hvala, velika, mubarek hvala, čista, lijepa hvala, koliko od nebesa do zemlje prostora. Naglasno, poluglasno rekao to. Završio namaz, poslanik sallallahu alaihi sallam pita, kaže, ko je ono rekao? Kaže, ovaj ashab, ja sam Allahu poslaniče. I nakon toga kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vidio sam 30 meleka kako se takmiče da zapišu to dobro djelo tebi u knjigu tvojih dobrih djela. Šta je, braćo, poenta? Poenta je u tome da to nikada ranije nije vidio od Muhammeda alejhi selam, ali je djelo u skladu sa Kur'anom i sunnetom. Da zikri, da dovi onako kako je, naravno, ispravno u namazu. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam potvrdio to. Ili primjer čovjeka koji je na svakom rekatu učio suru Ihlas. Prouči nešto iz Kur'ana i nakon toga kul huvallahu ehad. Kul huvallahu ehad. I ljudima bilo to. Ma kako ovako Allahu poslaniku? Kaže, Allahu poslaniče, dobar nam je, volimo imama. Ali ima jednu stvar, čudna nam je ta stvar. Pa kaže, šta je? Kaže, na svakom rekatu, nakon nečega iz Kur'ana što prouči, on prouči suru Ihlas. Kaže, nakon toga, poslanik alejhi salatu vesselam, zašto ti to radiš? Kaže, pa volim tu suru jer govori o mome gospodaru. I onda mu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, znaj da će te ta sura ko bude uvesti u džennet. A nikad to nije od pejgambera naučio, nije od Resulullah to vidio. Ali je djelo u skladu sa Kur'anom i sunnetom. Nije protivno osnovama, principima Kur'ana i sunneta. I zato sa te strane, recimo, ovo je, da kažem, taj drugi stav. I treći stav, jeste kad kanene, novotarija ima samo negativno značenje i samo može biti u negativnom kontekstu, koji također taj stav zagovaraju neke od velikana umeta, kao što su Ibn Taymije, Ibn Kajim i tako dalje, neki učenjaci modernog doba. I pazite, braću, stav je, znači, čime novotarija u jeziku ima negativno značenje, u fiku je negativno značenje, koje je sada, da kažem, u kom pravcu da razumijemo ovo drugo i treće mišljenje. Pa pazite, ovi zagovornici drugog mišljenja, on će kazati,
I sad, ovo mi je vrlo bitno da shvatite. Zato što sav polemika među ljudima što neće da razumiju drugu stranu. Samo je moja ispravna, nikako druga strana. Ovi će iz treće kategorije reći, jeste, vi, to što govorite, ovaj hadis jeste u Buhari, ova dva primu Buhari, jeste. Ali njemu je poslanik, sallallahu alaihi sallam, potvrdio to. Dakle, kao argument da to može zato što je poslanik potvrdio. A imam Šafija kaže, dakle, da osnova postoji. Osnova, dakle, postoji i nije samo suština u tome da je poslanik potvrdio, nego da nam je kroz taj primjer dao načelo na osnovu kojeg se može raditi djelo koje nije on činio, ali sa druge strane u skladu sa Kur'anom i Sunnetom. I zato, braćo i sestre, ima jedna izreka jednog velikana koji kaže mi smo iskušani sa ljudima koji misle da su samo oni u pravu. Pa normalno je, prirodno je, ljudski da ti rezoniraš ovako, gdje je problem nastaje? Kad dođeš kaže ova, ne, samo je ovako ispravno, ti nisi, ja sam, moji su učenjaci najbolje shvatili. Tvoji nisu, ali moji jesu. I kad to krene, tada doslovno muslimani postaju živo meso za razno razne igre onih koji se na njima manipuliraju. Kad se to desi, a kad imaš znanje, nećeš tako ponašati. Pa sahabi se, braću, nisu u svemu složili. Poslanik, sallallahu alaihi sallam, kaže idite do Benu Kureize i nemojte klanjati dok ja ne dođem tamo. I Kindiju. Dakle, nemojte klanjati dok ne dođete u stvari do Benu Kureize. I oni idu tamo i Kindija prolazi. I sad ovi kažu, pa rekao poslanik, alejhi selam, da ne klanjamo dok ne dođemo. Ali ističe vrijeme. Ovaj smo primjer 1000 puta rekli. Jedni su klanjali, kažu, pa nećemo da nam vrijeme istekne. A drugi rekli, idemo doslovno da slušamo Muhammed, alejhi selam. I onda nisu klanjali, prošao im namaz i klanjali kad su došli tamo. I šta je poslanik, alejhi selatu selam, uradio kada je čuo za to? Šutio u znak odobrenja da su obje strane ispravno postupile. Braćo, nije nikada pojenta u tome kada je slijedi Kur'an i Sunnet. Slijediš razumijevanje Kur'ana i Sunneta. A najvažnija stvar u razumijevanju Kur'ana i Sunneta je da shvatiš da tvoje razumijevanje Kur'ana i Sunneta nije jedino razumijevanje Kur'ana i Sunneta. I onda ako bude imaš ummet koji se razlikuje u mišljenjima, koji se razlikuje u nekim, ne kažem banalnim stvarima, ali sekundarnim pitanjima. A zato su srcima ujedinjeni u ljubav prema Rasulullah, u hizmetu ummetu, u vjeri, u tevhidu Allaha Đelešanu, u tome da pokažu svijetu što znači biti istinski muslima. Ali mi kad ovo ne razumijemo, da samo mogu da nam se nažalost smiju. Jer mi smo sami krivi što smo tu takvu situaciju upali. Zbog toga, braćo i sestre, razmišljati ovim stvarima je izuzetno bitno. Dakle, da razumijemo da bidat je pitanje koje nije tek tako crno-bijelo. Imaju hadisi koji mnogo govore o toj temi, ali postoji u tumačenju ulemi. I zbog toga je važno, braćo i sestre, da budemo široki u tom pitanju kako bi ako da na pravi način shvatili suštinu. Hadis glasi ovako, kale Abdu Ebu Abdillahi wa kale lena Muhammed ibn Yusuf. A Ebu Abdullah je rekao Muhammed ibn Yusuf, hadethena al-Evza'i, njemu je rekao Evza'i, hadethena Zuhri an Humeid ibn Abdirrahman an Ubejdillah ibn Adi ibn Hiyar. Kojem je rekao Humeid ibn Abdirrahman ibn Ubejdullah ibn Adi ibn Hiyar. Dakle, ovaj posljednji spomenuti u lancu, Ubejdullah ibn Adi ibn Hiyar. Ennehu dehala ala Uthman ibn Affan. Došao je kod Osmana ibn Affana, radijallahu anhu. Vi znate ko je bio Osman ibn Affan. Jedan treći pravedni halifa, dvostruki zet Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem. Subhana. Pasti sad ovo, braćo. Wa huwa mahsurun. A bio je okružen pobunjenicima koji su se protiv njega borili. Okružen pobunjenicima, dakle bio zatvoren u svojoj kući. Pobunjenici došli oko njega, protiv halife se podigli ljudi. Faqale, pa mu je rekao ovaj Ubejdullah, inneke imamu ametin, wa nezele bike manera. Ti si, kaže, predvodnik svijeta. Ti si, dakle, imam većine, masi. A zadesilo te to što te zadesilo. Da si zatvoren u svoju kući, jer te napada određena grupa tvojih sledbenika. Objasnit ću ako ovo do čemu se radi. Wa yusalli lena imamu fitnetin wa netaharrađ. A nama, dok si ti zatvoren, klanja čovjek koji predvodi ovu smutnju, ovu fitnu, ovu pobunu. Pa nas je strah da ne pogriješimo. Zašto je Osman radijallahu anhu bio u ovoj poziciji? Vi znate da on bio halifa nakon Ebu Bekra pa Omera radijallahu anhu. Ebu Bekr bio 2 godine. Omer radijallahu anhu bio 10 godina. I dolazi Osman radijallahu anhu nakon Omera. Pa ste, znate ono kad kažu nije lahko doći na neko mjesto nakon jake karakterne ličnosti. Osman radijallahu anhu koji je takav bio da ga se meleki stide. Ali nakon Omera radijallahu anhu jednog, ako ne najpravednijeg vladara u povijesti, nije lahko bilo ni kontrolca stanju države. I 12 godina on bio otprilike halifa. I uz Božju pomoć prvi period vladavne je tekao na način da je bilo pod kontrolom sve. A se širi islamska država. Znate dok je došla otprilike za vrijeme Osmana radijallahu anhu. Još se više proširila. Zamislite otprilike ovaj prizor. Na zapadu do Tripolija, Libija dakle. Skoro kompletan
kompletan Magrib, Libija, Kipar preuzeli od Bizantije, dakle vladaju Sredozemni more. Prema sjeveru otprilike krenuli prema Kaukazu, Armenija danas, dakle muslimani već krenuli gore prema Kaukazu. A na istoku su došli, prošli su Iran, došli do Afganistana i do Sinda, to je doslovno ispred Indije, indijskog podkontinenta. U tom trenutku skoro da vladaju čitavim svijetom. I znate što se dešava? Hajmo, dakle, ljudski je to, nisu meleki u pitanju. Vojnici na frontu, mjesecima, godinama nisu kod svoje kuće. Dolazi do nezadovoljstva. Ljudski, braćo i sestre. I oni sad traže svoja prava. Traže da malo dobiju odmora, da se vrate u svojim porodicama. I dešava se nezadovoljstvo među ljudima. To je sa jedne strane što se oni ne dobivaju neko svoje pravo, jer fizički nemoguće ostvariti. Velika je država, komunikacije su otežane, nije to kao danas. A i danas da je komunikacija, ljudi neće da budu odvojeni od kuća godinu, dvije, tri i pitan će li se ikada vratiti. I s druge strane, što su zamjerili Osmanu radijallahu anhu je što u jednom trenutku počeo da postavlja ljude iz svoje porodice, rođake, svoje neodređene pozicije. Pazite, sposobni su bili čak. Muavija radijallahu anhu je bio sposoban, ali bio njegov rođak po liniji Emevija, u Meji, iz porodice u Meji. Iako je sposobio, ljudi mu zamjerili to vjeri. I onda stvorio sebi neprijatelj, jer nije lako više bilo u tom ambijentu. Sa njegovim posebnim karakterom koji je bio blag i stidan, nije bilo lako to sve kontrolisati. I u jednom se trenutku dešava da ovi bogataši koji ne dobivaju svoje pravo da imaju svoje zemlje u okupiranim, da kažem, osvojenim zemljama, ne dobivaju svoje pravo, jer on traži da nama daje da bude privatna zemlja tu, da mi razvijamo dalje. On kaže, ne, mora sve da bude pod ummetom, islamska država. Ovi se vojnici bune, hoćemo kućama. I u takvom ambijentu, treći govori, postavljaš svoje ljude. I u takvom ambijentu dolazi do pobune. I Osman radijallahu anhu je na kraju u toj takvoj pobuni, dakle, ovoj situaciji se to dešava, na kraju su Osmana radijallahu anhu ubili oni koji sebe smatraju muslimanima. Subhanu. Dok je učio Kur'an i dok je bio njegov pogled i dok je učio ajete, spominje se u predajama sure Bekare, fese jek fike humullah. Tebi je Allah protiv njih dovoljan. I tada su ga ubili. Onaj za koga je pejgamber rekao da mu je džennet obećan. Pa ste, braću i sester, iskušenje tako, nama muslimanima, zašto nam je Allah ovo davo od početka umeta? Da bi nas naučio da je naše najveće iskušenje mi jedni drugima. Ne neki neprijatelji izvana, nego kako ćemo mi jedni s drugima. Ođalna ba'dakum li ba'din fitneten etasbirun. Učinili smo da jedni drugima budete iskušenje, pa budite strpljivi. I zato je važno, braću, da to na pravi način razumijemo. I zato nakon toga kaže Osman, faqale, es salatu ahsanu ma ya'malu nas. Namaz je najbolje djelo koje ljudi mogu da učine. Fa idha ahsana nasu fa ahsin ma'hum. Kad ljudi lijepo klanjaju, klanja i ti za njima. Kad čine dobro, i ti čini dobro sa njima. Ve idha esa'u fajtanib isa'atahum. A kada rade loše stvari, ti se kloni, nemoj biti poput njih. Ako oni rade loše, pa nemoj ti biti poput njih. Koliko mi često kažemo, ja što ću kaže, nije on bio fin prema meni, neću ni ja prema njemu. Nije ona meni donijela finu kesu, neću ni ja njoj. I ona je meni to rekla i ja ću njoj to kazati. I uglavnom mi smo, i onda svi očekujemo da bude bolje stanje u društvu, a niko da kaže, hajde ja budem bolji sad prema njoj nego ona prema meni. Ja prema njem nego on prema meni. Malo ljudi koji tako rezonuju. A takvo razmišljanje donosi promjenu. I Osman radijallahu anhu, opkolili ga, optužili ga, potvorili ga. Zatvoren u kući. I kažu, klanja nam taj koji predvodi bunu. Predvodi bunt on, buntovnik, fitnu predvodi. Šta da radimo? Kaže, namaz je najbolje djelo koje ljudi mogu da. Ako ljudi čine dobro, i vi činite dobro. Ali ako čine loše, pa nije to opravdanje da i vi činite ono što je loše. I zbog toga, braćo i sestre, ovaj nam hadis ukazuje da je dozvoljeno u izuzetnoj situaciji. Situaciji, naravno, kada je to, a da kažem, primoran su ljudi na to. Nemaš izbora drugog. U džami je čovjek, predvodi čovjek namaz koji je možda predvodnik neke fitne smutnje. Zna se možda da radi neke stvari koje nisu u skladu sa islamom. Možda je čak novotar u nekom smislu gdje griješi u nekim pitanjima, iako je to pitanje široko. Kad je akajska novotarija u pitanju, to je već drugo. To je već haram novotarija, tu više nema rasprave. Ali govorimo o stvarima gdje postoji mogućnost tumačenja. Imaš pravo, čak ne pravo, nego obavezu, doći i stati u džemat za takvim imamom. Jer džemat i namaz u džematu je veći od naših ličnih stavova, od onoga što mi mislimo jedni o drugima. I zato, draga braće i poštovane sestre, ja bih zaista volio da iz ovoga hadisa prvo naučimo malo da razumijemo pitanje novotarije i da vidimo širinu. Pazite, širina ima imama Buhari. On u startu dopušta, kroz naslov poglavlja, može se klanjati. Za čovjeka kojeg vi smatrate novotarem. Zašto? Jer sud ne pripada vama nego Allahu dželešanu. Ne znaš ti kakav je njegov položaj na kraju kod gospodara svih svjetova. Na kraju Allah će mi presuditi.
Nismo mi zaduženi da su, mi smo zaduženi da uspostavljamo namaz, da uspostavljamo džema, da popravljamo stanje. To je jedna stvar. I druga stvar, bez obzira koliko ljudi prema vama loši bili, bez obzira šta ljudi uradili, znajte, braćo i sestre, da to nisu oni mjerilo našeg ponašanja. Mjerilo našeg ponašanja jeste Kur'an i sunnet. Od četvorce halifa, braćo i sestre, trojica su ubijena. A od trojice koji su ubijeni, dvojica od strane oni koji sebe muslimanima nazivaju. Četvorca ljudi kojima je džennet obećan. Na takva iskušenja udarili. I mi očekujemo da radimo dobro, da ne bude problema, da ne bude otpora, da ne bude izazova. Pa čak ako i bude, ako bude nepravda, ako bude pobunjenika, bude problema, nisu onda oni moje mjerilo. Moje mjerilo ostaje ono što me Kur'an i sunnet naučio. Kada je došao jednom insanu, velikanu, koji je spoznao ove stvari, počeli da ga napadaju, da ga vrijeđaju, kažu, najgore mu riječi govori. I onda ga učenici gledaju, kaže, pa vidi, kaže, šta ti govori, a ti ne odgovaraš, kaže. Pa kaže, šta, zašto ja, kaže, da mu odgovaram? To što on govori, ide, kaže, u knjigu njegovih loših dijela, a to što sam ja strpljiv, ide, kaže, ako bude u knjigu mojih dobrih dijela. Ja molim gospodara da nas počasti, da ove stvari, ako Bog da razumijemo, da budemo od onih koji imaju ispravan pogled u našoj vjeri, da budemo od onih koji su svjesni gospodara i koji su zapravo dio rješenja umetu Rasulullaha, ne dio problema. Amin, arham, arham. Draga braćo i sestre, samo da vas napomenem jedno obavještenje prije dove u ponedjeljak, ako Bog da imamo zaista jednu počast, jednu lijepo druženje. U Istiklal džami sa akşam namaza dolazi nam jedan od najvećih danas živućih autoriteta daija iz islamskog svijeta, dr. Muhammed Rati ben Nabulsi. Kogod je u mogućnosti, dakle, ponedjeljak sa akşam namaza, sigurno će tako god imati šta čut, šta naučiti, najmanju ruku bereket od uleme, od druženja da uzmijemo, pa ako bude planirate ponedjeljak iz akşama, da novu hidžresku godinu, odnosno pouke iz hidžre, da čujemo od našeg uvaženog doktora. Da nas Allah počasti, ako bude, da budemo uvijek predvodnici u dobro, ako bude. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, počasti nas da la ilaha illallah živi u srcima našim. Gospodar, počasti nas da sa dunjalka sa la ilaha illallah odijemo. Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Gospodar, počasti nas da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počasti nas da u vremenima smutnje budemo na pravu strani. Gospodar, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema u našoj zajednici. Gospodar, počasti nas znanje koje je korisno, koje će nam ako bude koristiti na dunjalku, na hiretu. Gospodar, počasti nas da razumijemo vjeru na način kako si ti zadovoljan. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji umetu donose čast i korist i da budemo od onih kojima će Rasulullah biti ponosan na sudnjem danu. Gospodar, počasti nas da ne budemo problematični u našem društvu. Gospodar, počasti nas da popravljamo stanje u našem društvu. Allah, zaštiti nas od zlobe, zavidnosti, mržnje, oholosti i svake druge duhovne bolesti. Gospodar, naš smiluj nas i grijehe na naše oprosti. Gospodar, ojačaj umet Muhammeda alejhi selama. Gospodar, obskrbi umet Muhammeda alejhi selama. Ujedini umet Muhammeda sallallahu alejhi selam u srcima njihovim. Gospodar, ako se raziđemo u mišljenju, nemoj da se raziđemo u srcima i dušama našim. Gospodar, počasti nas da svi zajedno stremimo ka tvome zadovoljstvu i ljubavi tvojoj. Gospodar, počasti nas da budemo braća koja se radi tebe voli. Gospodar, počasti nas da budemo od onih kojima dunjaluk nije u srcima našim. Gospodar, počasti nas da dunjaluk bude u rukama našim. Gospodar, počasti nas da budemo neovisni od stvorenja tvoja, da samo za tebe stvoritelju budemo vezani. Gospodar, neka Kur'an bude proljeće srca naših. Neka Kur'an bude ono što tugu našu odagnava. Gospodaru, mi imamo puno grijeha, ali znamo da je milost tvoja veća od naših grijeha, pa te molimo grijeh na naše oprosti. Gospodar, daj da se razjeđemo odavda ti zadovolja sa nama. Gospodar, daj da se razjeđemo odavda ti na grijehe naše oprostio. Onaj ko je nesretan, ti mu sreću podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu njegovu razgali. Onaj ko ima neki dug, ti mu pomozi dug svoj da vrati. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Gospodar, onaj ko ima potrebu neku kod tebe, ti mu pomozi potrebu svoju da riješi. Vrati našu omladinu islamu na najljepši način. Onaj ko žudi da se hajrli oženi, da se hajrli uda, ti mu gospodar počasti i olakša na tom putu. Gospodar, počasti našu omladinu i sačuvaj nas od grijeha. Počasti nas, gospodar, da budemo od onih koji su čestiti, čedni i tebe uvijek svjesni. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I bude nam milosti na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. الحمد لله رب العالمين الفاتحة